Ideja Evrope nije isto što i Evropska unija, poručeno je s okruglog stola. Evropljanin danas, kako je rečeno, znači vjerovati u ideju čovječanstva. Vrijeme koje živimo nije jednostavno ni za evropsku porodicu. Naoružana Evropa, Evropa u ratnom sukobu, Evropa koja daje sredstva za municiju, Evropa koja se izjednačava sa vojnim savezom, to je najveća šteta koja se može učiniti Evropi, zato što ideja Evrope je Kantova ideja vječnog mira. Evropska komisija je 2019. usvojila mišljenje o zahtjevu Bosne i Hercegovine za članstvo u Evropskoj uniji. Mišljenje identificira 14 prioriteta koje je potrebno ispuniti i koji su u fokusu političara, ali bez vidljivih rezultata. Moglo bi bolje. I brže i bolje, ali evo, znači, uzevši obzir svu našu kompleksnost, moram reći, ipak se stvari odvijaju. Znači, ako se osvrnemo koliko ja pratim ovaj proces već par decenija, šta je od toga urađeno, zaboravljamo puno toga. Znači, od vizne liberalizacije do toga da imamo danas suvremene putovnice koje su jednake evropskim. Bosna i Hercegovina ove godine obilježava dvije decenije evropske perspektive proglašene na samitu u Solunu. Prvi naredni cilj naše zemlje je otvaranje pregovora o članstvu. Uvijek trebamo praviti korake naprijed, tako da ovo vijeće ministara, evo, svojim radom u prvih 100 dana i preko 400 dokumenata usvojenih, pomaže nama da se pomaknemo prema cilju, a cilj je da dođemo do otvaranja pregovora za članstvo. BH zvaničnici pohvalili su se relativno brzim formiranjem vlasti na nivou države i entiteta, što je bio jedan od najvažnijih preduslova na evropskom putu. Bosna i Hercegovina, zaključeno je, samo u Evropskoj uniji može prosperirati, kao što će i Evropska unija prosperirati sa nama.